Potvrda triumfa protiv Zete na startu drugog dijela šampionata bila bi potpuna ukoliko se kraj Bistrice savlada ekipa Jezera. Posao neće biti lak. Ekipa koja kao domaćin igra na neutralnim terenima ubjedljivo je savladala Dečić i svrgnula ga sa druge pozicije koju je preuzela Podgorička budućnost. Prema riječima sutjeskinog šefa struke Milije Savovića, Jezer u drugi dio šampionata ulazi igrački jače sa pojačanjima koja su od starta dala doprinos. Vidjeli ste da su značajna bila ta tri boda iz prvog meča, tim prije što je ekipa Dečiće koja je bila druga na tabeli i izgubila prvi meč, tako da smo uvećali razliku odnosno na njih. Ostala je ista razlika odnosno budućnost koja je sada druga, tako da sa više aspekata važna pobjeda i u smislu rezultatskom i u smislu tog razmaka i u smislu starta prvenstva da uđemo sa pozitivnim rezultatom u nastavak šampionata. Ekipa Jezera je, vidjeli ste, odigrala izvanrednu utakmicu protiv Dečića, postigla čak 4 gola, uspjela da pobijedi, tako da poziva na oprezi, da jednu dobru analizu, dobro sagledavanje ekipe. Predstojeći duel u velikoj mjeri će se razlikovati od dva ovosezonska u kojima je Sutjeska uspjela da slavi. Ekipa Jezera pojačala se nekoliko igrača koji su u samom startu pokazali da jesu pojačanje. Vidjeli ste da Argentinac je postigao 2 gola, Bošnjak 1, znači od 4 gola 3 su dala 2 nova igrača koja su tu, tako da sigurno će biti mnogo jači nego što su bili u prvom dijelu i vjerojatno će biti mnogo teže ih savladati nego što je to bilo u prva dva meča u prvoj polusezoni. Nešto što se desilo u prvom dijelu i što nema nekog prevelikog uticaja na taj meč koji ćemo odigrati, sigurno da i oni to tako posmatraju, da razmišljaju o tome da su se pojačali, da su mnogo jači i ozbiljniji nego što su bili u prvom dijelu, tako da ne vidim da ćemo imati, što se toga tiče, neku prednost, ali naravno očekujemo da odigramo kvalitetan meč i da ostvarimo pobjedu. Slično razmišlja i strijelac pobjedonosnog gola na Trešnici Marko Matanović. Dolazi nam ekipa Jezera koja je veoma kvalitetna ekipa i koja je u ovom prelaznom roku dovela par odličnih pojačanja i čeka nas ni malo laka utakmica. Nadam se da ćemo mi pokazati tu volju i želju i da ćemo ostvariti 3 boda. Mislim da imamo kvalitet, možda smo pokazali u prvom kolu blijedu partiju protiv Zete, ali mislim da ćemo se izdići iz toga i da ćemo na pravi način ući u utakmicu i ostvariti pobjedu. Savović i dalje ne može da računa na Vlahovića. Grivić je u procesu postepenog oporavka, Vuković se također vraća u trenažni proces, dok će Bubanja biti u konkurenciji za sastav. Kada je u pitanju Novailija Knežević, papirologija još uvijek nije kompletna, pa će na debi čekati još neko vrijeme. Duel na stadionu kraj Bistrice igraće se u četvrtak od 13 sati i 30 minuta, a u 21. kolu sastaju se još i Iskra Budućnost, Dečić Rudar, Petrovac Zeta i Mornar Podgorica.